Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Televizije Istok. Pratite informativnu emisiju Infoblok koju započinjemo kao i obično pregledom najvažnijih informacija. Prema zvaničnim podacima, preminula je 51 osoba od posljedica koronavirusa, dok je registrovano 7606 novih slučajeva zaraze. U Zaječaru je u Domu kulture u Kotlujevcu održana 41. sednica Skupštine grada Zaječara. Saznajte u ovoj informativnoj emisiji kako magla, smog i povećana vlažnost utiču na zdravlje stanovništva. Za ponedeljak 30. novembar u Negotinu je zakazana 30. sednica Skupštine opštine Negotin. Poslednjeg radnog dana u ovom delu Srbije nakon hladnog i maglovitog jutra tokom dana pretežno sunčano i toplije, temperatura do 8. podeljka. Prema zvaničnim podacima, preminula je 51 osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 1366, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od posljednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 21.569 osoba i registrovano je 7.606 slučajeva zaraze. Na respiratorima su 243 pacijenta. Ukupno su 6.722 osobe hospitalizovane. U Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 148.214 slučajeva infekcije. Procenat smrtnosti je 0,92%. Do 15 sati 26. novembra u Srbiji je testirano ukupno 1.703.985 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Na osnovu izveštaja Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru, na teritoriji grada Zaječara potvrđeno je 40 novih slučajeva zaraze COVID-19, a na osnovu 88 obrađenih testova. Od ovog broja 23 osobe su ženskog i 17 muškog pola starosti od 20 do 90 godina života. Na infektivnom odeljenju Zdravstvenog centra Zaječar smešteno je 34 pacijenta, dok je na grudnom odeljenju hospitalizovano 40 osoba. Od poslednjeg preseka stanja dogodio se i jedan smrtni slučaj na infektivnom odeljenju od posledice infekcije ovim virusom. Ostali oboleli bez simptoma ili sa lakšom kliničkom slikom su u izolaciji i na kućnom lečenju. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru, od poslednjeg preseka stanja u Boru su registrovana 42 slučaja virusa korona, dok se 16 osoba oporavilo od COVID-19 infekcije, te je trenutno 567 aktivnih slučajeva virusne infekcije u gradu. Novozaraženi su u starosne dobi od 30 do 65 godina sa lakšom do srednje teškom kliničkom slikom. U COVID ambulanti je u sredu zabeleženo 133 pregleda pacijenata sa potencijalnim simptomima virusa, dok je na čekanju 98 uzoraka uzetih briseva. Odbornici Skupštine grada Zaječara na 41. sednici usvojili su odluku o prosečnoj ceni kvadratnog metra nepokretnosti po zonama za utvrđivanje poreza na imovinu za sledeću godinu. Usvojen je izveštaj o izvršenju budžeta za period januar-septembar 2020. godine, a pored toga usvojena je i odluka o pristupanju izradi lokalnog akcionog plana za Rome grada Zaječara, kao i odluka o izmeni odluke o zaštiti arterskih i subarterskih česama u Zaječaru. 41. sednica Skupštine grada Zaječara održana je u sali Doma kulture u Kotlujevcu, a u cilju sprečavanja i suzbijanja bolesti COVID-19. Svi prisutni su se pridržavali preventivnih mera u skladu sa Zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Na dnevnom redu ovog zasedanja uz dopunu na samom početku bilo je ukupno 15 tačaka. Najviše polemike bilo je oko izveštaja o izvršenju budžeta za period januar-septembar ove godine, a pomenuti izveštaj obrazložila je Valentina Đuričić, načelnica Odeljenja za budžet i financije. Ja moram reći da smo u ovom periodu, kao što sam navela, ostvarili prihode po osnovu izvornih prihoda, ustupljenih prihoda i transfernih prihoda. Što se pak prihoda koji su ostvareni u ukupnom iznosu, najviše su tekući prihodi ostvareni, to je 1.034.222.000 dinara. Zatim smo u ovom periodu imali zaduženja kod poslovne banke od 72 miliona dinara i imali smo 20 miliona
dinara koje smo povukli iz trezora za korišćenje tih sredstava smo, znači, u ovom periodu imali ta sredstva. Također smo, što se tiče izvornih prihoda, ostvarili iznos od 232 miliona dinara, a od toga najveće učešće imaju porez fizičkih i pravnih lica, odnosno 143 miliona dinara. Što se tiče ustupljenih prihoda, ostvaren je iznos od 545 miliona dinara. Najveće učešće ima, naravno, porez na zaradu od 445 miliona dinara. Transferna sredstva, nenamenska, legla su, naravno, u iznosu od 256 miliona dinara i, kao što sam navela, 92 miliona smo imali zaduženje, odnosno 72 miliona za tekuću likvidnost i povlačenje 20 miliona od trezora. Preneta sredstva, kao što sam navela, su 83 miliona višak prihoda. Što se pak rashodnog dela tiče, mi smo imali rashode u iznosu od 1,185 miliona dinara, 547 hiljada dinara. Od toga su tekući rashodi bili najveći i oni iznose 971 milion, 275 hiljada dinara. Zatim izdaci za nefinansijsku imovinu su 162 miliona, 667 hiljada dinara i izdaci za otplatu kredita su glavnica 51 milion 605 hiljada dinara. Realizacija budžeta od 45% za 9 meseci ove godine znači budžet u bankrotu, rekao je dr. Nenad Ristović, šef odborničke grupe Pobeda za naš grad dr. Nenad Ristović, polemišući o ovoj tački dnevnog reda. Budžet usvojen 29.12.2019. sa 2 milijarde i 400. Prvi rebalans 16.3. 2 milijarde 570. Drugi rebalans 31.8. 2 milijarde 558 miliona. Od 1.1. do 30.9. realizacija prihoda 1 milijardu 34 miliona. Realizacija budžeta 1 milijardu 185 miliona. Od planiranog 2 milijarde 287 miliona prihoda realizovali smo 45% za 9 meseci. Budžet u bankrotu. Sredstva koja su planirana za rashod 2 milijarde 540 miliona, realizovano 1 milijardu i 180 miliona, 48%. Kako to ide po budžetu? Politički sistem, znači skupština, gradonačelnik, gradsko veće, gradska uprava, primali su redovno plate i što je u ovim teškim vremenima nešto što je neophodno za ljude koji dolaze na posao i koji rade. Plate su ostvarene sa nekih 73%. U okviru političkog sistema ukupno je bilo potrebno uložiti 750 miliona, ostvareno je negde oko 300 miliona ili 40% sredstava. Poljoprivreda, planirano 19 miliona, ostvareno 118 hiljada, sramota 0,62%. Tu ulaze i nekategorisani putevi sa 8 miliona, gde je uloženo 1.733.000 ili 21% od planiranih sredstava. Doktor Ristović je ovom prilikom rekao da mora da se vodi računa prilikom kreiranja budžeta za narednu godinu. Kako je naglasio, on mora biti razvojni, ali je takođe neophodno da ima i socijalnu stranu. Na 41. sednici gradskog parlamenta usvojena je i odluka o prosečnoj ceni kvadratnog metra nepokretnosti po zonama za utvrđivanje poreza na imovinu za sledeću godinu. Pored toga, usvojena je i odluka o pristupanju izradi lokalnog akcionog plana za Rome grada Zaječara, kao i odluka o izmeni odluke o zaštiti arterskih i subarterskih česama u Zaječaru. U Negotinu će u ponedeljak 30. novembra biti održana 30. sednica Skupštine opštine Negotin. Predloženi dnevni red za ovu sednicu sadrži samo jednu tačku – odluku o utvrđivanju prosečne cene kvadratnog metra odgovarajuće nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2021. godinu na teritoriji opštine Negotin. Sednica će u skladu sa epidemiološkom situacijom biti održana u sali Doma kulture Stevan Mokranjac u Negotinu.
Smog, magla i povećana vlažnost vazduha značajno utiču na zdravstveno stanje pojedinih pacijenata, a posebno obolelih od hroničnih bolesti. Najugroženiji su oni koji boluju od kardiovaskularnih i hroničnih respiratornih bolesti i oni koji se leče od ishemijske bolesti srca i hipertenzije, dok su napadi, po oceni stručnjaka, mnogo teži kod pacijenata sa opstruktivnim bronhitisom. Smog, magla i povećana vlažnost vazduha značajno utiču na zdravstveno stanje pojedinih pacijenata, a posebno obolelih od hroničnih bolesti. Najugroženiji su oni koji boluju od kardiovaskularnih i hroničnih respiratornih bolesti i oni koji se leče od ishemijske bolesti srca i hipertenzije, dok su napadi po oceni stručnjaka mnogo teži kod pacijenata sa opstruktivnim bronhitisom. Naglasak koji bi dao ovom prilikom uticaju magle, to je i smoga, zajedno je da ovi pacijenti koji već imaju neku hroničnu opstruktivnu bolest pluća, bilo to astma ili znači eventualno opstruktivna bolest pluća, oni već imaju neke tegobe, tako kod njih neki inicijalni faktor koji se dešava je znači jako izražen kašalj nadražajni, to se može javiti kod ljudi koji nemaju nikakve respiratorne smetnje, tako da često sam čuo, videli ste na televiziji da postoje izjave kad je koncentracija smoga jako povišena, da u pojedinim gradovima upravo su to ta dešavanja zbog tih štetnih materija, tako da ti pacijenti koji osete da imaju kašalj, gušenje, bolove u grudima, stezanje, trebalo bi u tom trenutku znači da odmah uzmu svoju terapiju, da koriste redovnu terapiju. U slučaju da i pored primenjene terapije koju uglavnom svi ti pacijenti koji su već obstruktivci, koriste i ne dođe do efekta ili se te gobe produbljuju, oni će morati se javiti svom lekaru. Bitno je da znači taj smog u magli, znači taj napad astme izaziva, znači produžava ga i ti napadi su mnogo teži. Kod normalnih ljudi koji nemaju, kažem, imaju često znači izražen kašalj, nadraženi kašalj, jako suv i curenje iz nosa, oči su im crveni, tako da su to neki početni znaci na koje treba vratiti pažnju. Samo opstruktivni bronhit koji već ljudi imaju i koriste pumpice, naši pacijenti, kod njih su također ti napadi mnogo teži, jer su te štetne materije koje se zadržavaju u magli udružene sa smogom tu u većoj koncentraciji i to su ti iritansi koji pokreću te bolesti i onda moraju znači da se pridržavaju uputstva svojih lekara. Jedina od prvih napomena to je da uglavnom ne izlaze kad je prisutno magle, najbolje da ostanu u kući. Ako već moraju negde da izađu, onda je najbitnije da stave maramu ili šal, nešto na usta, peškir neki i tako da izađu. Znači, ponavljam, u sadejstvu, znači magli smoga, dolazi znači samo do pojačanih tegoba, znači i kašlja i gušenja i onda je zaista bitno i mnogo bolje da se ljudi u toj situaciji ostaje nekih radova nego da stanu u kući dok sve to prođe. Magla u sudejstvu sa smogom kao fenomen značajna je sa svim godišnjim dobima, tako da na pacijente može uticati gotovo uvek, te se sa ciljem prevencije akutnih i hroničnih bolesti koje nastaju kao posledica zagađenja vazduha, građanima savetuje da izričito poštuju savete izabranog lekara. Na javnoj raspravi je nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o lokalnim komunalnim taksama u Knjaževcu. Javna rasprava biće održana 4. decembra u 12 sati u sali opštinskog veća u zgradi opštine Knjaževac. Svoje predloge i sugestije sugrađani mogu da upute elektronskom poštom na adresu soknjazevac@mts.rs ili u pisanom obliku na pisarnici opštine najkasnije do 3. decembra. Nacrt odluke može se pogledati i na zvaničnom sajtu opštine Knjaževac. Knjaževački penzioneri sa najnižim primanjima do kraja novembra mogu da konkurišu za pakete hrane i sredstva za higijenu. Udruženje penzionera Knjaževac raspisalo je konkurs za raspodelu socijalne pomoći u vidu paketa sa hranom i sredstvima za higijenu. Pravo da konkurišu imaju penzioneri sa prebivalištem u opštini Knjaževac, čija penzija ne prelazi iznos od 15.113 dinara. Prijave po konkursu podnose se Udruženju penzionera ulica Branka Radičevića broj 2 najkasnije do 30. novembra. Prilikom konkurisanja neophodno je poneti ličnu kartu i ček od penzije za oktobar ove godine, a potpisuje se izjava o broju članova i prihodima u domaćinstvu.
Udruženje za negovanje i očuvanje kulture i tradicije Vlaha Gergina iz Negotina, zahvaljujući realizovanim projektima koji su podržani od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i opštine Negotin, odštampalo je dve knjige na vlaškom pismu. I njima će Drumajluat, autora Borivoja Ilića, koja sadrži oko 80 ljubavnih pesama, i druga Kančišilji Vlahilor, odnosno Vlaške pesme, knjiga sa 50 izvornih vlaških pesama. U okviru pomenutog projekta takođe su izdate i dva kompakt diska Živa Dinulović na festivalu Gergina i Vitomir Stanojević Potpuri vlaških melodija. Takođe je odabrano i 45 crno-belih fotografija koje će biti izložene na izložbi pod nazivom Prahovo, ljudi, običaji i događaji. Nakon izložbe fotografije će biti poklonjene mesnoj zajednici Prahovo da krase prostorije tamošnjeg Doma kulture. Specijalna ponuda Bosch kućnih aparata u Tehnomedi. Ugradne rerne mašine za pranje i sušenje veša, usisivači za brzo i lako čišćenje. I sve to do 30 mesečnih rata, bez kamate. Živite zdravo uz Bosch inovativna rešenja. Samo u Tehnomedi. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. Zatvorite prozore, zaključajte vrata i... Pravac u salone Keramike Jovanović, jer vas čeka 25% popusta na ceo asortiman kupatilskog nameštaja, tuš kabina i paravana brenda Keramike Jovanović. Black Friday akcija, samo 27. novembra. Velikih 25% popusta. Medscan Zaječar, Tadić Diagnostika, skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi. Medscan Tadić Dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. U istočnoj Srbiji u petak nakon hladnog i maglovitog jutra tokom dana pretežno sunčano i toplije, dok se u Timočkoj i Negotinskoj krajini očekuje tmurno, hladno i maglovito. Vetar sa promenjivog pravca. Minimalna temperatura od minus 2 do 1, maksimalna dnevna od 6 do 8 stepeni. U petak iznad većeg dela Evrope biće suvo, kiša i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na zapadu Mediterana, a sneg u Rusiji. Najhladnije će biti u Rusiji na severu Skandinavije sa temperaturom oko nule, a najtoplije na Mediteranu sa temperaturom od 14 do 18 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u petak sunčano, dok se na severu istoku i u dolinama i kotlinama očekuje tmurno, maglovito i hladnije. Maksimalna temperatura od 8 do 14 stepeni. U petak u Srbiji, nakon hladnog i u većini predela maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije, naročito na jugu, jugoistoku i u brdsko-planinskim predelima, dok se u ostalim predelima Srbije očekuje maglovito vreme. Minimalna temperatura od minus 2 do 2, maksimalna dnevna od 7 do 13 stepeni. Na istoku Srbije u petak, nakon hladnog i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije, dok se u Timočkoj i Negotinskoj krajini očekuje tmurno vreme. Vetar slab promenjivog pravca, minimalna temperatura od minus 2 do 1, maksimalna dnevno od 6 do 8 stepeni. U Srbiji za vikend povećanje oblačnosti, a početkom sledeće sedmice kiša, susnežice i sneg.
Pratili ste još jedno izdanje Infobloka. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz kanal naše televizije.